Gdježa nekoliko trenutaka trebala da počne susret Premijer Ligi Bosne i Hercegovine za Odbojkašice, a sastavi se ekipe domaćina Odbojkaškog kluba Goražde i ženski Odbojkaški klub Borac Banja Luka. Sudije na susretu, sudac broj 1, Mujkić Medin Zenica. Sudac broj 2, Čović Miroslav Istočno Sarajevo. Delegat susreta, gospodin Imamović Samir Vanovići. Elektronski zapisnik Musić Senad Goražde. Linijske sudije Amina Kurač Goražde i Emir Haskaj. Služeni ljekar na susretu, dr. Sabina Gušo. Prve postave, ženski odbojkaški klub Borac. Broj 10, Vibedžić, Anđela, kapiten ekipe. Broj 3, Čović Ivana. 8, Švraka Mirjana. 11, Lucić Nevena. 15, Učanović Ivana. I broj 16, Marković Dušica. Kao i libero ekipe sa brojem 6, Alajbegović Azra. Treneri Kuzmanović Dušan, Dakić Aleksandar. Odbojkaški klub Goražde, broj 7, kapiten ekipe Đida Vanja. Broj 1, obuća Đana. 4, Kapuran Marina. 5, Jagučić Marija. 13, Hadžić Ajva. 18, Staronić Esma. I libero ekipe broj 12, Musić Meliha. Treneri Marevac Erna, obuća Nermin. Broj 10, Liberđić Anđela. Thank you.
Timeout Borac. Sastoji se ekipe domaćina od Bojkaškog kluba Goražde i ženski od Bojkaški klub Borac Banja Luka. Sudije na susretu, sudac broj 1, Mujkić Medin Zenica. Sudac broj 2, Čović Miroslav Istočno Sarajevo. Delegat susreta, gospodin Imamović Samir Vanovići. Elektronski zapisnik Musicena Goražde, linijske sudije Amina Kuraž Goražde i Emir Haskaj. Službeni ljekar na susretu dr. Sabina Gušo. Prve postave, ženski odbojkaški klub Borac. Broj 10, Vibedžić Anđela, kapiten ekipe. Broj 3, Čović Ivana, 8, Švraka Mirjana, 11, Lucić Nevena, 15, Učanović Ivana i broj 16, Marković Dušica, kao i libero ekipe sa brojem 6, Alajbegović Azra, treneri Kuzmanović Dušan, Dakić Aleksandar. Odbojkaški klub Goražde, broj 7, kapiten ekipe Đida Vanja. Broj 1, obuća Đana. 4, Kapuran Marina. 5, Jagučić Marija. 13, Hadžić Ajva. 18, Staranić Esma. I libero ekipe broj 12, Musić Meliha. Treneri Marjevac Erna, obuća Nermin. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Timeout, ekipa Borca. Meč Monta Goražde, servis broj 13, Ajla Hadžić. Treći set, Goražde Borac, 25-10. Premier Liga Bosne i Hercegovine za odbojkašice. Goražde Borac Banja Luka, ukupan rezultat 3-0. Thank you.
Thank you.
Timeout gore se. Servis gore se broj 13. Ajla Hadžić. Timeout Borac. Thank you.
Set Voltagoroze. Servis broj 4 Kapura. Drugi set Goraž Deborac 25-18.
Светла Тагораже. Сервис Капуран. Prvi set Goraže Borac, 25-20.